Ruski borbeni avioni MiG-29 i MiG-31 spriječili su dva američka strateška bombardera B-52N da naruše državnu granicu Ruske federacije iznad Barentsovog mora, saopšteno je danas iz Ruskog ministarstva odbrane. Ruski sistemi kontrole vazdušnog prostora iznad Barentsovog mora primijetili su grupu ciljeva koji su se približavali ruskoj državnoj granici. Kako bi identifikovali ciljeve i spriječili narušavanje ruske državne granice, poslati su borbeni avioni čije su posade i identifikovale dva strateška bombardera američkih oružanih snaga. Incident se odigrao rano jutros kada su ruski radari detektovali kretanje neidentifikovanih letjelica u blizini njihove granice. Ubrzo nakon toga ruski avioni MiG-29 i MiG-31 su poletjeli sa svojih baza kako bi istražili situaciju. Kako se navodi, posade ruskih aviona su brzo identifikovale američke bombardere B-52N i pratile ih sve dok se nisu udaljili od granice. Nakon približavanja ruskih borbenih aviona, američki strateški bombarderi su se udaljili od državne granice, prenosi TASS. Iz Ministarstva odbrane Rusije su dodali da su se svi ruski avioni bezbjedno vratili u svoje baze i da nije došlo do povrede državne granice. Ovaj incident dolazi u trenutku povećane napetosti između Rusije i NATO saveza s obzirom na navedene vojne vježbe i manevre u regionu. Ruski zvaničnici su naglasili da će nastaviti da brane svoje granice i teritorijalni integritet svim raspoloživim sredstvima. Američka strana za sada nije dala zvanične komentare povodom ovog događaja. Vojni analitičari ističu da su ovakvi incidenti postali sve češći u posljednje vrijeme te da predstavljaju deo šire geopolitičkog nadmetanja između velikih sila. Ovakvi događaji su deo strategije pokazivanja sile i spremnosti za odbranu teritorije, kaže vojni analitičar Sergej Ivanov. S obzirom na tenzije u regionu, očekuje se da će slične situacije i dalje biti česte dok se obe strane trude da pokažu svoju vojnu spremnost i odlučnost. Ostaje da se vidi kako će se situacija dalje razvijati i da li će ovaj incident uticati na daljnji tok odnosa između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. U svakom slučaju, ovaj događaj je još jednom podsjetio na važnost diplomatskih napora i komunikacije u sprečavanju eskalacije konflikta. U saopštenju se dodaje da su se avioni bezbjedno vratili u baze i da je spriječeno narušavanje državne granice.